vi živite u školu. Donao sam neke poklone, sad ću moji saradnici podeliti, da poželim srećan polazak u prvi razred. Ja ću da budem kratak. Ja sam predsjednik opštine Novi Beograd, opštine u kojoj vi živite u školu. Došao sam da poželim srećan polazak u prvi razred, da vam podelim neke poklone, evo, moji saradnici će nam daju, za polazak u prvi razred.